Vlada je prelomila i dala je zadatak Poreskoj upravi da otpiše šumama srpski dug od 46,5 miliona maraka. Odluka je donesena nakon što Republička šumarska inspekcija utvrdila da je javno preduzeće gotovo 50 miliona maraka umjesto od preko trezora direktno uložilo u investicije. Iako već 5 godina šume na račun javnih prihoda nisu uplatile ni marku, inspekcija ipak tvrdi da je novac namjenski uložen. Sada je na potezu resorno ministarstvo koje treba da sastavi zapisnik o načinu otpisa duga. Nakon ovih provjera i potvrde o validnosti dokumenata od strane inspektorata kao i iz određene provjere na terenu, nema smetnji da se realizuje zaključak i izvrše preknjižavanja. Očekujemo da će se ovo desiti narednih dana do kada će biti održani sastanci sa Poreskom upravom i predstavnicima Poreske uprave i javnog preduzeća Šume Republike Srpske. Šume su naknadu za korišćenje šuma morale prvo da uplate na račun trezora, a potom bi im novac bio vraćen za investicije. Ta procedura nije ispoštovana. Ipak i pored propusta u šumama su zadovoljni odlukom vlade. U narednim danima očekuju prebijanje duga. Ostaju pri stavu da su radili sve po zakonu, a za svaku utrošenu marku imaju opravdanje. Javno preduzeće Šume Republike Srpske je ta sredstva direktno ulagalo u skladu sa zakonom i to u šumsko-uzgojne radove, rekonstrukcija, izgradnja i održavanje šumskih kamionskih puteva, zaštita šuma i drugo. Poreska uprava je spremna da izvrši naredbu. Čekaju samo da se finalizuje preknjižavanje u poslovnim knjigama. Nakon kompletiranja dokumentacije i sastavljanja zapisnika između Ministarstva poljoprivrede i javnog preduzeća Šume Republike Srpske, Poreska uprava Republike Srpske će u skladu sa zaključkom vlade izvršiti odgovarajuća knjiženja. Na priču o otpisivanju duga opozicija već ima spreman odgovor. SDS-ov Miladin Stanić, koji je i član Skupštinskog odbora za šumarstvo, tvrdi da je vladin potez ništa drugo nego prikrivanje krađe i kriminala u šumama Srpske. Oni sa tim nekim raznoraznim nezakonitim metodima i neobičajenim metodama za ozbiljnu vlast vrši pokrivanje kriminala koji je nastao iz samog vrha SNSD-a. S tim se očekivano ne slaže i ministar unutrašnjih poslova. Radislav Jovičić tvrdi da nema prikrivanja kriminala. Takve tvrdnje potkrepljuje i navodnim podnošenjem izvještaja protiv nekoliko lica u šumama Srpske. Mi smo sa ovim aktivnostima koje smo uradili u prethodnom periodu pokazali da smo opredeljeni za tu vrstu borbe i da ćemo naše aktivnosti sigurno usmjeriti u narednom periodu u tom pravcu. Poreska uprava precrtava dugove, ali ne precrtavaju i u policiji. Kako saznajemo, Ministarstvo unutrašnjih poslova priprema nove izvještaje protiv nekoliko odgovornih za gubitke u šumama. Kontaktirali smo nekoliko bivših direktora protiv kojih su već podneseni izvještaji, ali se suzdržavaju od bilo kakvih komentara. Najavljuju preskonferenciju za novinare na kojoj će, kako kažu, imati mnogo toga da objelodane, o čemu se odavno čutalo. Za Dnevnik BN Televizije, Danina Milaković.